U subotu 6. aprila u Šidu kinološko udruženje Drug organizuje izložbu pasa svih rasa, petu po redu, CAC, koja se održava na igralištu Ofk Šid sa početkom u 10 časova. Uz to imamo izložbu, specijalizovanu izložbu pasa polarnih rasa i špiceva. I osim toga, na stadionu fudbalskog kluba Radnički održava se specijalizovana izložba pasa nemačkih ovčara koja sa početkom u 9 časova. Znači, imamo tri izložbe u jednom danu. Do sada imamo negdje prijavljeno oko 130 pasa, negdje između 40 i 50 raznih rasa. Znači, pozivamo ovim putem, pozivamo građane, pošto se održava našem gradu, da nam daju podršku, da dođu u što većem broju i da povedu decu, da vide kako, pošto smo do sada to radili u Moroviću, bilo je malo im je bilo dalje, ovog puta mislim da će doći što većem broju da nas podrže.